ti jebara. Još kad nisam bio ovdje. Stari ljudi. Slobodan kao vrabac. Tišina. Radnja ne rade. Evo jedna gospođa. Sve je zatvoreno. Ništa ne radi. Neko vozilo zalutalo. Roštilj na kilo. Tišina. Pijaca zaključena. Šta piše ovdje? Zelena pijaca. Dobro, to je prošlo. Radno vreme od 7 do 16. Ko je šta ostavio? To je. Kako beš ono u cirkusu. Sada je pravo vreme, nema gužve i možete mirno da razgledate. Sada je pravo vreme za šetnju, nema gužve. Psst, pijaca.